koronavirusa, pulske bi ulice u ovom periodu bile prepune turista. A jedna od najprometnijih ulica bila bi ulica Kastropola, jer ona vodi do središnjeg pulskog brežuljka, Kaštela, gdje počinje povijest Pule. Tijekom srednjeg vijeka na brežuljku se nalazila gradska utvrda, Castrum Pole. U to doba vladaju istarski markgrofovi, akvilejski patrijarsi. Da bi zadržali vlast u Puli, patrijarsi daruju Castrum svojim saveznicima, obitelji Sergijevaca, tada najmoćnijoj pulskoj plemičkoj obitelji. Sergijevci tako dobivaju i novi obiteljski pridjevak, Kastropola, upravo od Castrum Pole. Obitelj Kastropola u Puli je bila politički i ekonomski snažna koliko primjerice Medici u Firenci, Sforza u Milanu ili Gonzaga u Mantovi. No Kastropole imaju jednog velikog neprijatelja, obitelj Džonatazi. U to doba Venecija silom želi zavladati Istrom i Pulom, a da bi neprijatelja pobijedio, prvo se s njime sprijatelji. To je pobjednička taktika, pa se tako i Venecija politički sprijateljila s obitelji Džonatazi s ciljem da se privede kraju prevlast Kastropola. Džonatazi kuju krvavi plan, odlučuju ubiti obitelj Kastropola. I tako na Veliki petak 1271. Džonatazi oblače svećeničke odore i u ulozi svećenika tijekom noćne procesije ubijaju članove obitelji Kastropola. U samome centru grada, ispred današnjeg kina Valit, gdje se nekada nalazila crkva, dogodilo se nezapamćeno krvoproliće. Od cijele obitelji preživio je jedino najmlađi član. Maloga Kastropolu je spasio Franjevac, koji je dječačića sklonio u Šijansku šumu. Obitelj Kastropola je na vlasti do 1331. kada Pula definitivno pada u mletačke ruke. Kastropole su protjerane iz Pule i odlaze u Trevizo, a njihova je utvrda na brežuljku strušena. Danas je ulica Kastropola nezaobilazna ruta svih turista, a prometno je bilo i u 19. stoljeću, jer je ulica Kastropola u doba Austro-Ugarske, a kasnije i Italije, bila poznata kao Via delle Farfaline, ulica prostitutki. Ulica Kastropola bila je prepuna bordela, a najveći se bordel nalazio na broju 24. Rad bordela bio je reguliran pravilnikom o javnim kućama. Svaki je bordel morao biti označen crvenim fenjerom, a cjenik je morao biti jasno vidljiv. Pulske su farfaline dolazile iz svih krajeva monarhije. Dnevno su imale između 15 i 20 klijenata, a zarađivali su između 1 i 4 krune, što bi u današnje doba bilo 150 do 200 kuna dnevno. A bilo je i popusta koji su uglavnom dobivali vojnici. A pulska farfalina Patricija Kozulić opjevana je u pjesmi Francija Blaškovića, Adio Pola. Pula u to doba nije bila konzervativan grad, osim po broju bordela i prostitutki, možemo vidjeti i po još jednoj zanimljivosti, pornografskim kinima. Naime, u blizini ulice Kastropola održavale su se projekcije pornofilmova. Poznate Serate Nere nisu se organizirale samo za mušku, već i za žensku publiku, što je za to doba bila rijetkost. Pulski se bordeli zatvaraju nakon Drugog svjetskog rata, a život u ulici Kastropola, prepun bordela i oštarija, ostaje zapisan u pjesmama. Casino non c'è nessuno, ci sono solo preti e frati che si curano, beati, dai la ben bionda, dai la ben bionda.